Posljedice pandemije koronavirusa na privredu i ekonomiju nisu zaobišle ni našu zemlju. Bosna i Hercegovina 72% robe izvozi u Evropsku uniju. Trenutno nismo na listi transmisije koronavirusa u odnosu na broj oboljelih, a ukoliko se situacija promijeni, Vanjsko-trgovinska komora predložit će mjere. Među njima je i ona da vozači pristova robe budu u kabinskoj izolaciji, ali i da medicinski dokumenti testiranja na koronavirus budu međunarodno priznati za vozače koji vrše transport roba. U narednim danima bit će pojačana kontrola cijena određenih artikala. Ukoliko bude odstupanja, slijede novčane kazne. Kolica koja vode u supermarket i dalje su najtraženije prevozno sredstvo u Bosni i Hercegovini. Mnogi žure da napune svoje zalihe prehrambenih i dezinfekcijskih artikala. Kazne koje je prethodnih dana izrekla inspekcija izgleda su urodile plodom. Većina građana ne vidi nova poskupljenja. Što se tiče cijena, standardno je, nije sad neka ogromna razlika, ali naravno akcije nisu prisutne kao obično, tako da nije strašno toliko. Da li ste osjetili neka povećanja cijena ili ne, ili je to onako kako su rekle inspekcije da provjeravaju? Generalno isto, ne znam, nisam osjetio u tom finansijskom pogledu nikakvu razliku. Meni ne fali ništa, ja što kupujem, inače to uvijek kupujem tako da su imali lososa, imali su sve što jedem, ne fali brašno, ne kupujem, to svakako ne jedem, toalet papir ima, to sam primijetila. Kupila sam evo, šta ja znam, makarone po marku i nešto, došla sam danas 2020. Lista od preko 20 artikala, među kojima su pekarski proizvodi, mliječni proizvodi, meso, jaja, so, šećer, margarin, dječja hrana, zaštitne maske i dezinfekcijska sredstva, biće na skeneru inspekcija, poručuju iz Federalnog ministarstva trgovine. Ukoliko kompanije ne budu poštovale odluku o neposrednoj kontroli cijena, slijede im sljedeće novčane kazne. Od 10.000 maraka za pravna lica koja podrazumijeva i četvrtinu te kazne za fizičko lice koje je odgovorno pravnom licu, kao i za fizička lica pola te cijene. Federalna uprava za inspekcijske poslove organizovala je 24-satno radno vrijeme na 6 graničnih prelaza sa Hrvatskom. Na graničnim prelazima niže kategorije ova institucija imaće koordinatore koji će sarađivati sa graničnom policijom po pozivu. Danas imamo preko 40 federalnih sanitarnih inspektora na granicama u Bosni i Hercegovini koje znači imamo sa gravitacijom prema Republici Hrvatskoj. Ministarstvo vanjske trgovine zajedno sa Vanjsko-trgovinskom komorom i privrednim komorama entiteta i Brčkog distrikta rješavat će probleme privrede u Bosni i Hercegovini, koja će trpiti posljedice zbog koronavirusa. Poslodavci su zabrinuti za zdravlje svojih vozača koji vrše transport. Sinoć smo u 19 sati dobili iz Republike Hrvatske obavijest da Bosna i Hercegovina nije na restriktivnoj listi za izvoz roba u Republiku Hrvatsku, te također da su nam osigurani koridori za provoz tih roba. Naravno, propisana su adekvatna pravila, najava, vozač, kabina i tako dalje. Anketirano je negdje oko 250 preduzeća u Bosni i Hercegovini. Uočeno je da najveće posljedice već izražavaju preduzeće prerađivačke djelatnosti, preduzeće koja se bave transportom i prevozom, odnosno mala i srednja preduzeća i definitivno turizam. Podaci koji do sada Bosna i Hercegovina i nadležne institucije raspolažu da je već oko 850.000 noćenja manje. Pored osnovnih životnih namirnica, u apotekama u Bosni i Hercegovini sve više nedostaju dezinfekcijska sredstva. Upravo je ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa rekao da će obustaviti izvoz firmi koji proizvode ovakve proizvode u Bosni i Hercegovini ukoliko bude bilo potrebe za tim. Semir Mustafić, N1, Sarajevo.